Zdravo sedmaci, dobrodošli na čas matematike. Današnji čas posvetit ćemo obnavljanju gradiva, dakle da vidimo šta smo to sve naučili na prethodnim časovima u vezi sa stepenom. Dakle, podsjetit ćemo se šta predstavlja zapis a na enti, pri čemu je a realan i n prirodan broj, nekih osobina stepena, čemu je jednako, u stvari kako množimo i kako delimo stepene jednakih osnova, čemu je jednak stepen proizvoda, stepen količnika i stepen stepena i kako u zadacima možemo primeniti standardni, odnosno naučni zapis brojeva i stepene broja 10. Pa da krenemo redom. Posmatrajmo ovaj proizvod. Dakle, vidimo da se u ovom proizvodu kao jedini činilac javlja broj a i to ukupno n puta. Ovakav proizvod kraće možemo zapisati u ovom obliku. Dakle, broj a koji se kao činilac javlja u ovom proizvodu prepišemo, zatim prebrojimo koliko se puta javlja u tom našem proizvodu i taj broj napišemo u gornji desni ugao tog broja. Upravo taj zapis je u stvari nti stepen broja a. Za prirodan broj n veći ili jednak od 2, proizvod n činilaca koji su svi jednaki broju a nazivamo n-tim stepenom broja a i označavamo sa a na n-ti. Posebno ako je n jednak broju 1, važi da je prvi stepen broja a isto što u stvari zapis tog realnog broja a. Hajmo sada da vidimo koji su osnovni elementi svakog stepena. Dakle, broj koji se javlja kao jedini činilac u proizvodu, dakle ovaj naš broj a, koji smo i prepisali, predstavlja osnovu stepena. A broj n koji predstavlja broj pojavljivanja tog broja a u proizvodu, koji pišemo u gornji desni ugao, naziva se izložilac ili eksponent. Hajmo sada zajedno da uradimo jedan zadatak. Hajmo proizvod brojeva da zapišemo u obliku stepena i da odredimo zatim osnovu i izložilac. Dakle, prvi proizvod pokušajte sami da predstavite u obliku stepena. Ako ste napisali stepen 6 na 7, onda ste u pravu, jer ovaj proizvod kraće pišemo tako što broj koji se javlja u proizvodu prepišemo, zatim prebrojimo koliko se puta javio u tom našem proizvodu, taj broj napišemo u gornji desni ugao našeg broja i dobijamo stepen 6 na 7. Koji broj je osnova, a koji izložilac? Tako je, broj 6 je osnova, a broj 7 je izložilac. Slično ćemo odraditi i sa ostala dva primjera. Dakle, ovaj proizvod kraći možemo da zapišemo ovako, kao jedna trećina na treći. Osnova je dakle broj jedna trećina, a broj 3 je izložilac. Slično je u posljednjem primjeru. Dakle, ovaj proizvod kraći pišemo u obliku stepena minus 1,2 pa na kvadrat, pri čemu je osnova broj minus 1,2, a broj 2 je izložilac. E sada, posebno bih vam skrenula pažnju na zapisivanje stepena koji u osnovi imaju razlomak ili negativan broj. Ukoliko želimo da naglasimo da nam je osnova stepena razlomak ili negativan broj, zagrade su obavezne. Jer, hajmo da posmatramo ovaj prvi slučaj. Dakle, sa leve strane imamo stepen koji čitamo jedna trećina na treći. I taj stepen je jednak broju, kada se ovo izračuna, 1 kroz 27. A sa desne strane imamo broj 1 na treći kroz 3, koji je jednak broju 1 trećina. Dakle, ne samo što im zapisi nisu jednaki, već i vrednosti imaju potpuno drugačije. Nešto slično je i ako hoćemo da naglasimo da nam je osnova negativan broj kao što smo odradili ovde. Stavili smo zagrade da bismo to naglasili. Inače, vrednost ovog stepena, dakle ovaj stepen je pozitivan jer jednak je proizvodu dva negativna broja. A sa desne strane ovaj minus je predznak ovog stepena. Dakle, ovde je negativan broj, ovde je pozitivan broj i to svakako nije isto. Hajmo da se podsjetimo nekih osobina stepena.
Za svaki prirodan broj n i svaki realan broj a važi da je a na n plus prvi isto što i a na n puta a. Pošto važi komutativno za množenje, to je isto što i a puta a na n. Ova osobina se često koristi u zadacima. Mi smo je primenili na prošlom času u jednom zadatku kada smo kvadratni koren broja 3 na treći predstavili kao kvadratni koren broja 3 na kvadrat puta kvadratni koren broja 3 i time smo lakše izračunali vrednost ovog stepena. I kada sam već dala ovaj primer, da se nadovežem i na sledeće. Dakle, ukoliko nam je osnova nekog stepena iracionalan broj, a izložilac paran, onda je to u stvari racionalan broj. A ukoliko nam je izložilac neparan, onda dobijamo iracionalan broj, što se i vidi iz ovog primjera. I sada ovdje vidimo da piše broj 1, a ovdje nam je samo zapis ovog broja. To je zato što je a isto što i a na prvi. Dakle, ukoliko napišemo samo neki broj, podrazumeva se da je to prvi stepen tog broja i pošto se jedinica podrazumeva, često se i ne piše u zadacima. Sljedeća osobina se odnosi na stepene koji u osnovi imaju broj 0 ili broj 1. Da vidimo čemu su oni jednaki. Za svaki prirodan broj n važi da je bilo koji stepen broja 0 uvek jednak broju 0 i bilo koji stepen broja 1 uvek je jednak broju 1. Sljedeće osobine se tiču znaka. Da vidimo od čega zavisi znak stepena. Ako nam je realan broj a pozitivan, onda za svaki prirodan broj n važi da nam je i stepen tog broja uvek pozitivan broj. Dakle, n-ti stepen broja a uvek će biti veći od nule. Ali ako je a manje od nule, onda za svaki paran prirodan broj n važi da je n-ti stepen tog broja a veći od nule, jer ovo u stvari predstavlja proizvod tih negativnih brojeva. I pošto u tom proizvodu imamo paran broj minusa, onda ćemo dobiti kao rezultat pozitivan broj i zato je ovaj stepen veći od nule. Ali ako je a manje od nule, onda za svaki neparan prirodan broj n važi da je n-ti stepen broja a manji od nule. Dakle, u ovom proizvodu imamo neparan broj, da kažemo, minusa i ostaće nam sigurno minus u rezultatu pa je stepen negativan. I važi ovako, dakle, ukoliko stepen ima za osnovu negativan broj, a izložilac mu je paran prirodan broj, onda je on jednak pozitivnom stepenu istog izložioca. Dakle, dobijamo pozitivan stepen koji ima isti izložilac kao i ovaj početni. Ali ukoliko nam je izložilac neparan prirodan broj, onda je ovaj stepen jednak negativnom stepenu istog izložioca i to važi za svaki realan broj a. Hajmo da se podsjetimo sada nekih pravila. Proizvod stepena jednakih osnova jednak je stepenu iste osnove čiji je izložilac jednak zbiru izložilaca stepena činilaca. Za svaki realan broj a i proizvoljne prirodne brojeve m i n važi nešto ovako. Dakle, iz ovog zapisa jednostavno možemo uočiti šta se radi ako nam je dat proizvod stepena koji imaju jednake osnove. Dakle, osnova se prepiše, a izložioci se saberu. Nešto slično važi i za deljenje stepena jednakih osnova. Neka je a proizvoljan realan broj različit od broja 0 i neka su m i n proizvoljni prirodni brojevi takvi da je m veće od n. Tada je količnik m tog stepena broja a i n tog stepena istog broja jednak stepenu broja a čiji je izložilac jednak razlici izložilaca deljenika i delioca. To jest, možemo lakše uočiti na ovaj način ovako. Dakle, ukoliko nam je dat količnik dva stepena koji imaju jednake osnove, ovdje lepo vidimo da se osnova prepiše, a izložioci se oduzmu. Posebno ako je m jednako n, imamo sljedeće.
A na nt podeljeno sa a na nt je isto što i a na n minus n. Dakle, primenimo ovo pravilo, a n minus n je jednako nula. Dakle, dobijamo nulti stepen realnog broja a koji je različit od nule. I vidimo da je taj stepen jednak broju 1. To je zato što se u stvari dobija kao količnik dva ista broja. Dakle, kada broj podelimo samim sobom, uvek ćemo dobiti broj 1 kao rezultat. Hajmo sada da vidimo kako to sve možemo primeniti i u zadacima. Dakle, pred vama je zadatak da uprostimo izraz. Najpre ćemo u ovim zagradama primeniti pravilo množenja. Dakle, osnova se prepiše, izložioci se saberu. Rekli smo broj 1 u izložiocu se podrazumeva. Isto ćemo primeniti i u ovoj drugoj zagradi. A ovde se setimo osobine stepena koja se odnosi na stepen čija je osnova negativan broj. Rekli smo da u tom slučaju posmatramo izložilac. Ako nam je izložilac paran broj, kao u našem slučaju, dobit ćemo pozitivan stepen istog izložioca. I to možemo napisati ovako. M na 10 podeljeno sa m na 5 kroz m na 8 podeljeno sa m na 4. Primenit ćemo u brojiocu i isto tako u imeniocu pravilo deljenja stepena jednakih osnova. Dakle, osnova se prepiše, izložioci se oduzmu, pa ćemo dobiti m na 5 kroz m na 4. Razlomačka crta je isto što i deljenje, pa primenimo još jednom pravilo deljenja i dobijamo da je to m na 1. I rekli smo da je prvi stepen bilo kog realnog broja jednak upravo tom broju. Dakle, m na 1 je isto što i m. Hajmo da se podsjetimo sada čemu je jednak stepen proizvoda, količnika i stepena. Stepen proizvoda dva realna broja jednak je proizvodu stepena činilaca sa istim izložiocem. Za realne brojeve a i b i prirodan broj n važi da je nti stepen proizvoda jednak proizvodu stepena koji imaju iste izložioce. Stepen količnika jednak je količniku stepena sa istim izložiocem. Za realne brojeve a i b, pri čemu b mora biti različito od nule i prirodan broj n važi, da je a podeljeno sa b, pa sve to na nt, sada ovaj količnik ćemo predstaviti u obliku razlomka, jednako količniku stepena koji imaju iste izložioce. A stepen stepena jednak je stepenu koji ima istu osnovu, dok je njegov izložilac jednak proizvodu datih izložilaca. Pa hajmo sada sve ovo da primenimo i u narednom zadatku. Dakle, pred nama je jedan izraz koji trebamo uprostiti. Najpre, kada napišemo 2x, rekli smo podrazumeva se da je to proizvod ta dva broja. Dakle, to je isto što i 2 puta x. Pa ovde primenjujemo najpre stepen proizvoda. Zatim stepen stepena i u imeniocu stepen količnika i dobijamo nešto ovako. Obratite pažnju na ovaj korak ovde, dakle na ovaj deo. Ovde sam 2x napisala unutar zagrada zato što 2x je izraz, dakle to je proizvod ova dva broja i kao takav moramo ga smestiti unutar zagrada i van zagrada pišemo ovaj izložilac 4. Mi smo mogli u ovom koraku da primenimo dva pravila odjednom, dakle da primenimo stepen količnika i stepen proizvoda i da dobijemo nešto ovako. Sada, pošto mi je u imeniocu dat razlomak, hajmo od ovog razlomka da napravimo dvojni razlomak. To ćemo uraditi na sledeći način. Dakle, samo ćemo ovaj brojevni izraz napisati da nam je brojilac ovog našeg novog razlomka čiji je imenilac jednak broju 1. Dvojni razlomak jednak je razlomku čiji je brojilac jednak proizvodu spoljašnjih članova, a imenilac je jednak proizvodu unutrašnjih članova. I dobijamo nešto ovako. Sada ćemo grupisati stepene koji imaju iste osnove.
Primenit ćemo pravilo koje se odnosi na deljenje i množenje i dobijamo izraz 2 puta x puta 3 puta y na deseti. Preostaje nam samo još da pomnožimo ova dva broja pa ćemo dobiti 6xy na deseti. Nadam se da je ovaj zadatak bio jasan. U četvrtom zadatku, u ovom prvom primjeru, trebamo izračunati količnik ova dva broja. Dakle, imamo broj 150.000 podeljeno sa 30 miliona, ali pritom da koristimo standardni zapis brojeva. Hajmo da se podsjetimo prvo šta je to standardni zapis brojeva. Dakle, svaki pozitivan realan broj može se zapisati u obliku a puta 10 na n-ti, gde je a veći ili jednako od 1, a manje od broja 10. Pritom je n ceo broj. To znači da može biti negativan. I važi nešto ovako, da za svaki prirodan broj n važi da je 10 na minus n-ti u stvari ovaj razlomak 1 kroz 10 na n-ti. Pa hajmo da vidimo kako sada ovo možemo primeniti u ovom zadatku. Dakle, trebamo izračunati količnik, ali da koristimo standardni zapis brojeva. Da bismo brojeve predstavili u standardni zapis, njihov zapis treba da izgleda ovako. Dakle, realan broj da množi neki stepen broja 10. Hajmo da krenemo od ovog prvog broja. 150.000 možemo napisati kao 15 puta 10.000. A 10.000 to je isto što i 10 na četvrti. Pa sada ovo možemo napisati ovako. 15 puta 10 na četvrti i nešto slično smo primenili za ovaj broj i dobili 3 puta 10 na sedmi. Vidim da mi prvi broj nije u standardnom zapisu, dakle ovo nije standardni zapis. Da bi ovaj broj bio u standardnom zapisu, broj koji množi stepen dekadne jedinice, dakle stepen broja 10, mora biti u intervalu od 1 do 10. To ćemo postići time što ćemo ovaj broj podeliti brojem 10, time ćemo zarez pomeriti za jedno mesto u levo, ali ako broj delimo brojem 10, moramo ga i pomnožiti kako se ne bi promenio. To možemo zapisati ovako. Dakle, 15 delimo brojem 10, a stepen 10 na četvrti množimo brojem 10. Možemo ih pomnožiti tako što primenimo pravilo množenja stepena jednakih osnova. Dakle, osnovu prepišemo, izložioce saberemo, pa ćemo dobiti 1,5 puta 10 na peti kroz 3 puta 10 na sedmi. Sada, pošto su oba broja data u standardnom zapisu, možemo ih podeliti. Posebno ćemo deliti realne brojeve, a posebno ćemo ovdje primeniti pravilo deljenja stepena jednakih osnova. I dobit ćemo broj 0,5 puta 10 na minus drugi. E, pošto nam ovaj broj nije dat, sada nismo ga dobili u standardnom zapisu, da bismo ga preveli u standardni zapis, ovaj broj mora da bude u intervalu od 1 do 10, a to ćemo postići tako što ćemo taj broj pomnožiti brojem 10 kako bismo zarez pomerili u desno za jedno mesto, ali pošto ga množimo brojem 10, moramo ga i podeliti brojem 10 kako se ne bi promenio. I to pišemo ovako. Dakle, 0,5 puta 10 dobijamo broj 5, a 10 na minus drugi delimo brojem 10. Osnova se prepiše, izložioci se oduzmu, pa ćemo dobiti broj 5 puta 10 na minus treći. Hajmo sada da vidimo čemu je, u stvari koji je to broj u pitanju. Rekli smo da ako nam je izložilac negativan broj, to znači da ovaj broj trebamo podeliti brojem 10 na treći, odnosno to je broj 1000. Ili možemo reći i ovako, pošto je negativan broj, u svakom slučaju delimo. To znači da se zarez pomera u levo za onoliko mesta koliko je naznačeno u izložiocu. Dakle, pošto nama stoji broj minus 3, mi ćemo zarez pomeriti u levo za onoliko mesta, to jest za 3 mesta, i dodaćemo onoliko nula koliko nam je potrebno. Pa dobijamo broj 0,5000. Možemo preći sada i na sledeći primer. U ovom primeru se traži da uporedimo brojeve.
Ali možemo upoređivati brojeve samo ako su dati u standardnom zapisu. Ovaj prvi broj, pošto je 7,9 u intervalu od 1 do 10, jeste standardni zapis. Međutim, pošto ovaj broj 0,56 nije iz intervala od 1 do 10, moramo ovaj broj sada predstaviti prvo u standardni zapis, pa tek onda uporediti brojeve. To ćemo uraditi tako što ćemo broj pomnožiti brojem 10, kako bismo zarez pomerili za jedno mesto u desno, ali pošto množimo brojem 10, moramo ga i podeliti. I to pišemo ovako. Dakle, 0,56 puta 10, a 10 na 23 podelim brojem 10. I dobijam broj 5,6 puta 10 na 22. Pošto su sada oba broja u standardnom zapisu, najpre upoređujemo stepene broja 10. Pošto su meni oba stepena u ovom primjeru jednaka, onda prelazimo na upoređivanje ovih realnih brojeva. Pošto je broj 7,9 veći od broja 5,6, to znači da je ovaj prvi broj veći od ovog drugog broja. Time smo završili sa ovim primjerom i sledi vam sada domaći zadatak. Dakle, pred vama je 5 zadataka za vežbanje i samo ću vam dati kratko uputstvo za rad. Prvi zadatak glasi stepen zapiši u obliku proizvoda jednakih brojeva, odnosno činilaca. Pa setite se samo da je stepen u stvari kraći zapis proizvoda u kom se javlja jedan isti broj i to onoliko puta koliko je naznačeno u izložiocu. Tako da ovaj prvi zadatak mislim da neće da predstavlja problem. U drugom zadatku setite se prioriteta računskih operacija. Dakle, u prvom primjeru najpre morate izračunati vrednost ova dva izraza, stepenovati nakon toga i tek na kraju oduzimati brojeve. U drugom primjeru također prioritet računskih operacija. Najpre stepenovanje, pa tek onda množenje, sabiranje i oduzimanje. Ovaj posljednji primjer je sličan primjeru koji smo radili na prethodnom času. Dakle, svaki ovaj složeni broj možemo rastaviti na proste činioce i predstaviti kao proizvod neka dva broja. Recimo, broj 14 možemo napisati kao 2 puta 7. Međutim, pošto je 2 puta 7 izraz, taj izraz moram smestiti unutar zagrada i tek van zagrada napišem broj 4, odnosno prepišem ovaj izložilac. Isto to primenite i za ova dva preostala stepena. Nakon toga primenit ćete stepen proizvoda, onda grupišite stepene koji imaju jednake osnove, primenite onda deljenje i množenje stepena jednakih osnova i dobit ćete vrednost tog izraza. U trećem zadatku setite se osobine stepena koja se odnosi na stepen koji u osnovi ima negativan broj, a izložilac mu je neparan. I tek onda primenite pravilo množenja stepena jednakih osnova. Ovaj primjer pod B je nešto slično što smo radili već na časovima, tako da mislim da neće da vam predstavlja problem. U četvrtom zadatku, da bismo odredili, odnosno da biste vi odredili vrednost ove promenljive n, potrebno je najpre ovu jednakost uprostiti. Dakle, izrazi koji su vam dati sa leve i desne strane mogu se uprostiti. I to, sa leve strane primenite množenje stepena jednakih osnova, nakon toga stepen stepena, a sa desne strane deljenje stepena jednakih osnova. Izjednačite zatim izložioce i rešite jednačinu. I peti zadatak je sličan zadatku koji smo radili na današnjem času, samo što sada imate da odredite proizvod ova dva broja, naravno u standardnom zapisu. I kod upoređivanja, da podsjetimo još jednom, najpre proverite da li su dati brojevi u standardnom zapisu, ako nisu, prevodite u standardni zapis pa upoređujete. Upoređujete tako što prvo poredite stepene broja 10. Ako su jednaki, onda poredite ove realne brojeve.
Ukoliko su vam izložioci negativni brojevi, setite se samo kako upoređujete dva negativna broja. Dakle, od dva negativna broja veći je onaj koji je bliži nuli. Tako da to možete iskoristiti u tom zadatku. Time bih završila današnji čas. Neka vam ovi i zadaci sa prethodnih časova budu neka vrsta pripreme za predstojeću pismenu proveru. Hvala vam na pažnji, pa do nekog narednog gledanja. Doviđenja!